Sada vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Ministar financija u Vladi Republike Srbije Siniša Mali izjavio je danas da je naša zemlja ispunila sve uslove kako bi već u julu potpisala novi aranžman sa Međunarodnim monetarnim fondom koji će trajati do januara 2021. godine. Mali je objasnio da je reč o aranžmanu koji podrazumeva savjetodavnu ulogu te međunarodne finansijske institucije, a ne finansijsku pomoć. On je preneo da su sa misijom MMF-a vođeni teški ali konstruktivni pregovori i dodao da poslednji podaci govore o tome da Srbija u prva tri mjeseca ove godine beleži privredni rast od 4,6%. Mali je naglasio da će zakon o privremenom umanjenju penzije biti potpuno, a ne fazno ukinut do kraja godine. On je dodao da je dogovoreno povećanje penzije za sve one penzionere koji nisu bili obuhvaćeni ovim zakonom. Također je, odgovarajući na pitanje novinara o tome da li postoji prostor da se smanje akcize na gorivo, rekao da vlada razmišlja o tome kako bi se pronašlo najbolje rešenje za građane, a ne iz razloga da bi se odgovorilo na proteste i zahteve sa ulica. Šef misije MMF-a James Roof rekao je da smanjenje akciza nije prioritet i objasnio da su PDV i akcize relativno dobro rešenje iz perspektive rasta i da je fokus MMF-a više na smanjenje poreza na rad i povećanju podsticaja za investicije kroz smanjenje poreza na dobit, a sve u cilju ubrzanja rasta. U centru pažnje MMF-a je uvek zaštita ugroženih grupa, kao što su siromašni poljoprivrednici koji su pod udarom povećanja cena, i smatramo da je to pitanje bolje rešavati kroz dobro targetirani sistem socijalnih beneficija, poručio Roof. On je rekao i da je činjenica da je benzin poskupeo zbog povećanja cene nafte na svetskom tržištu, a ne zbog povećanja akciza, i dodaje da cene nafte rastu i padaju kao i druge cene. Ministar zaštite životne sredine u Vladi Republike Srbije Goran Trivan poručuje danas da ga ne zanimaju reakcije zapadnih zemalja na formiranje zajedničkog tela za utvrđivanje posledica NATO bombardovanja Republike Srbije po zdravlje ljudi i životnu sredinu, već samo otkrivanje činjenica naučno-istraživačkim radom. Trivan je, gostujući na televiziji Pink, istakao da sadašnja administracija generalno ne snose odgovornost za to što se dogodilo. Izrazio nadu da će one stručno-tehnički pomoći da se dođe do rešenja i zaključaka. On je objasnio da će se novoformirano telo baviti isključivo naukom i dodao da će u njegovom radu učestvovati i Ministarstvo zdravlja, Ministarstvo odbrane i Ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja, ali da će po potrebi biti uključene i druge institucije. Ministar je, odgovarajući na pitanje koliko će vremenski taj proces trajati, rekao da je najvažnije da se posao završi kako treba, napominjući da su u čitav proces uključeni vrhunski naučnici, a da će se javnost redovno izveštavati o toku procesa. Povodom predstavljanja infrastrukturnih i projekata iz oblasti kulture, koje realizuje pokrajinska vlada i Fondacija Novi Sad 2021 Evropska prestonica kulture na teritoriji Fruške Gore, danas je u Sremskim Karlovcima održana konferencija pod nazivom Buđenje Fruške Gore. Istakavši da je Fruška Gora zape Vojvodinu mnogo više od geografskog toponima, predsednik pokrajinske vlade Igor Mirović izjavio ovom prilikom da je jedan od strateških ciljeva vlade, na čijem je čelu ulaganju u obnovu i razvoj ovog dela, značaj se ogleda i kroz postojanje srednjovekovnih pravoslavnih manastira, ali i Sremskih Karlovaca i Iriga kao centara srpske duhovnosti i kulture, stoga će u fokusu pokrajinske vlade biti i očuvanje i oživljavanje tih večnih svedoka naše istorije, rekao je Mirović. On je podsjetio na značaj rekonstrukcije puta od Banstola do Sremskih Karlovaca, koja će, kako je istakao, pomoći razvoju turizma i održavanju Fruške Gore u svim njenim segmentima, kao i na radove na izgradnji deonice Beograd-Novi Sad. Projekat Evropska prestonica kulture prilika je da pokrenemo novi društveni potencijal kako bi Fruška Gora bila dostupnija, vidljivija i privlačnija, istakao je Mirović. Opština Stara Pazova dodeljuje i ove godine bespovratna sredstva preduzetnicima, mikro i malim pravnim licima u ukupnom iznosu od 5 miliona dinara. Bespovratna sredstva se odobravaju privrednim subjektima u jednokratnom iznosu od 50.000 dinara i dodeljuju se za subvencionisanje troškova nabavke nove ili polovne opreme mašina, delova mašine ili specijalizovanih alata, kao i repromaterijala i sirovina. Prioritet pri dodali sredstava imaće privredni subjekti koji po prvi put konkurišu, dok oni koji su dobili sredstva tokom prošle godine nemaju pravo učešća na konkursu, kao ni privredni subjekti koji obavljaju delatnosti u primarnoj poljoprivrednoj proizvodnji, trgovini, proizvodnji i prodaji oružja i vojne opreme, organizovanju igara na sreću, proizvodnji čelika i sintetičkih vlakana i vađenja ulja i proizvodnji i prometu bilo kojih proizvoda ili aktivnosti koje se prema domaćim propisima ili međunarodnim konvencijama smatraju zabranjenim. Konkurs je otvoren do kraja oktobra, a detaljnije informacije o uslovima konkursa i potrebnoj dokumentaciji mogu se pronaći na zvaničnom sajtu opštine www.starapazova.rs u odeljku Javni pozivi i konkursi.
Tribinom na temu prevencije vršnjačkog nasilja održano u velikoj sali Bele zgrade završena je realizacija projekta Staropazovačkog centra za socijalni rad i osnovne škole Boško Palkovljević Pinki, koji simbolično nosi naziv Nasilje nije cool, nasilnik nije drug. Projektom je bilo obuhvaćeno preko 200 učenika pomenute škole, a održane su i tribine za roditelje i stručne radnike. Specijalna gošća završne tribine bila je profesorka na Pravnom fakultetu u Novom Sadu i autorka Aleksinog zakona Dragana Ćorić. U Staropazovačkoj opštini počela je žetva pšenice, desetak dana ranije od planiranog, a kako poljoprivrednici kažu, razlozi su nepovoljni raspored padavina, te ranije sazrevanje pšenice i neujednačeno nalivanje zrna. Prihodi koji se očekuju skromniji su u odnosu na prošlogodišnje. A poljoprivredni proizvođači koji su zainteresovani za besplatno uzorkovanje i analizu kontrole plodnosti zemljišta i davanje preporuka za đubrenje za željene kulture koje će se vršiti u svim katastarskim opštinama u Staroj Pazovi mogu da se prijave putem broja telefona 064855-9603 i 064858-9616. Zainteresovani treba da prijave broj poljoprivrednog gazdinstva, broj površinu parcele, naziv katastarske opštine i potez u kojem se parcela nalazi, kao i staninu na kojoj će se vršiti uzorkovanje i planirani usevi za naredne 4 godine. Pomenute poslove obaviće poljoprivredna stručna služba u Sremskoj Mitrovici. Klub malog fudbala Nova Pazova ostvario je ove sezone najveći uspeh u svojoj ne tako dugoj istoriji. Igrao je finale play-offa u borbi za titulu prvaka Srbije protiv Ekonomca iz Kragujevca, koji je pre toga 9 puta bio najbolji u zemlji. Ekonomac je bio bolji u 2 utakmice, ali Novopazovčani nisu razočarali i pokazali su da uspešno mogu da se nose i sa najjačim timom u zemlji. Republički hidrometeorološki zavod izdao je upozorenje na pojavu vremenskih nepogoda za područje Srbije do petka 15. juna. Prema prognozi, danas i sutra biće nestabilno sa pljuskovima i grmljavinom i lokalnom pojavom kratkotrajnih vremenskih nepogoda sa količinom padavina preko 20 mm za 3 sata, olujnim vetrom i pojavom grada. Minimalna 18, maksimalna dnevno 28 stepeni. Informacijom o vremenu završamo vesti. Hvala na pažnji. Ostanite dalje uz program Radio Televizije Stara Pazova.